Festival pozorišta za decu Zaječar. Da razviješ skriven dar, da otkriješ dobru stvar, da uživaš kao car. Dođi na festival Čar. Ponedeljak, 4. maj, pozorište Lutaka Niš, Radoznalo Slonče. Utorak, 5. maj, Knjaževsko-srpski teatar Kragujevac, Gusari. Sreda, 6. maj, pozorište Bora Stanković Vranje, Aladinova čarobna lampa. Četvrtak, 7. maj, pozorište Timočke krajine Zoran Radmilović, Ivica i Marica. Petak, 8. maj, Narodno pozorište Leskovac, Princeza među razvojnicima. Da uživaš kao car, dođi na festival Čar.